I kako je najavljeno u prognozama, juče je sa prvim večernjim satima jaka kiša u visokom prešla je u susnježicu, a tokom noći u snijeg. Bijeli pokrivač pokrio je prirodu, prvi u ovoj jesensko-zimskoj sezoni. Bijeli prekrivač uz idilične slike na društvenim mrežama može donijeti niz problema u svakodnevnom životu. Prvo, naravno, mislimo na prohodnost puteva. Podsjećam, Gradska uprava kao naručilac zaključila je ugovor za zimsko održavanje gradskih ulica i trotoara, kao i za zimsko održavanje lokalnih i nerazvrstanih cesta na području grada Visoko. U jutarnjim satima kontaktirali smo zadužene za zimsko održavanje. Iz kompanije Atlas su nam rekli da su im ekipe na terenu od sinoć 20 sati. Ceste su prohodne i saobraćaj na područjima za koje su oni zaduženi odvijao se i odvija bez poteškoća. Javno komunalno preduzeće Visoko zaduženo je za gradske ulice i trotoare te područja još pet mjesnih zajednica. Iz ovog javnog preduzeća informacija čišćenje uredno za manje ulice i teže prohodne zbog parkiranih auta u funkciji manji traktori. Dovoljno soli za posipanje što ubrzava topljenje snijega, a tokom dana pristiglo je još 25 tona soli. Naravno, sve puteve cijelo područje nadzire gradska uprava i nadležna služba sa kojom smo kratko i bili na terenu. Ja sam od ranih jutarnjih sati kao nadzorno lice na terenu, obišao sam sve glavni putni pravce, svi glavni putni pravci su prohodni zaista i zimska služba radi od sinočnih sati radi vrijedno, za sada nemamo puno prijava, odnosno samo sporadični imamo prijave, tako da ovaj, i, i radimo na tome da se otlane i, ovaj, i te prijave, odnosno da se očiste sve ulice u toku dana, tako da očekujemo da nećemo imati velike problema. Kad kažemo održavanje, mislimo dakle i na putne pravce koji su jako Evo da budemo jednostavni, udaljeni od jezgra grada, ali mislimo i na gradske ulice. Da, da. Gdje je teža situacija? Svaki dio ima svoje specifično. Tako je. A, što se tiče grada, ovaj, zaista, evo i obišao sam, ponovno, a, da ponovim, a, obišli smo sve glavne putne pravce, odnosno sve glavne ulice. Prohodne su kao i A, Što se tiče okolnih, odnosno ruralnih mjesta, u gradu Visoko, evo kao što i sami vidimo, zaista ona i čisti se i zadovoljni smo i eto to je to što se tiče ovaj zimske službe, još uvijek su na terenu. To je to. Da. Vi ste u kontaktu, naravno, sa zimskim službama, svi imaju dovoljno posipnog materijala. E, visočica, odnosno javno komunalno preduzeće, visoko koristi i so, drugi koriste drugu vrstu posipnog materijala. Dobro su snabdjeveni? Tako je, tako je. Svi su, svi su se pripremili. Što se tiče konkretno zimskih službi, obišli smo prije početka zimske sezone sve zimske punktove. Obi su, a, ustanovili da su i mehanizacije spremne, da je posipni materijal nabavljen, tako da imamo sasvim dovoljno za, za sezonu. Prvi, dakle, ovo jesensko-zimski snijeg u Visokom nije donio posebne poteškoće. Svi zaduženi, kako smo čuli, za zimsko održavanje su spremni i sa ljudstvom i sa mehanizacijom, posipnim materijalom. Pomoći im možemo sklanjanjem auta, posebno u teže pristupačnim ulicama. Službe su jutro spoložile prvi ispit. Međutim, prema informaciji iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda, za sutra je izdato novo naranđasto upozorenje zbog očekivanih obilnih padavina i pojačanog vjetra, koji će će zahvatiti veći dio zemlje. Ukratko, sutra obilne padavine i pojačan vjetar, veći dio Hercegovine, dijelimično centralne i sjeverne Bosne.